Moćnici spremaju laži i menjaju ih preko noći. Zaokupiraju pažnju javnosti i sve bitne stvari guraju po tepih. Vreme je da odemo zajedno. Kroz vremeplov u 1974. godinu, pravo u Meksiku. I onda pitaš ljude što to tako. A oni slegnu ramenima i kažu, a jebi ga. Čisto jedan pokazatelj šta se sve u ne tako dalekoj prošlosti zamesilo od strane onih koji u istoj kuhinji spremaju vrlo slične recepte danas, koje svetska populacija s velikim uspehom konzumira. 4. septembra 1974. godina i dolazi do otkrivanja pozadine besplatne vakcinacije, evo i na koji način. Ugledni meksički dnevnik Excelsior optužio je danas severnoameričke vlasti da na prevarantski način sprovode akciju sterilizacije muškaraca i žena, pripadnika meksičke nacionalne manjine u Sjedinjenim američkim državama, sa ciljem praktične eliminacije Meksikanaca u Sjedinjenim američkim državama. U intervju sa predstavnikom Excelsiora, predsjednik Meksičkog udruženja za društvenu akciju iz Santa Ane u Kaliforniji, Soledad Alatore, iznala je podatke o masovnim vakcinacijama, sterilisanju meksičkog življa u Sjedinjenim američkim državama. U Americi, posebno u južnim državama, a naročito u Kaliforniji, živi oko 15 miliona Čikana, Amerikanaca meksičkog porekla. Slične tužbe protiv severnoameričkih akcija vakcinacija sa ciljem sterilizacije pristigle su već sa Puerto Rika, iz Venezuele, a i iz Kolumbije. Vlada Venezuele povela je istragu koja je još u toku radi utvrđivanja prave vrednosti i uticaja vakcina. U Kolumbiji sterilizacija je sprovedena u okviru akcije Severnoameričkog korpusa mira za bolje zdravlje i pod plaštom besplatnih vakcina protiv epidemije. Jedan seoski sveštenik uputio je međutim nekoliko vakcina na laboratorijske analize koje su pokazale da u svim vakcinama ima visok procent toksičnih materija, veoma pogodnih za trajnu sterilizaciju. Posle sličnog skandala u Puerto Riku, obustavljeno je besplatno vakcinisanje stanovništva protiv svih zaraza. Kao što vidite iz ovog vremeplova primjera, koji datira iz 1974. godine, kako tada tako i danas provodi iste akcije, koje imaju za cilj bolje zdravlje i ne samo to, ova danas tehnologija im omogućava mnogo više, jer danas posjeduju nanotehnologiju koja primarno koristi mRNK. I kao takva, M što je efikasnija, M je i smrtno ishodna, što u prilog govori činjenica da kao nikad prije mi unazad, samo u periodu od 2021. do 2024. godine imamo neverovatan broj iznenadnih smrti, a u uzorku tih smrti ti isti mediji koji su trovači čovečanstva navode klimatske promjene. Najmanje se priča o vakcini koja je pravi uzrok iznenadnih smrti.